Asocijacija poslovnih žena PAŽ sprovodi projekat Transparentnost u pravima u okviru velikog projekta umrežavanja civilnog društva u cilju promocije vrednosti ljudskih prava u Srbiji, Crnoj Gori i Kosovu, koji se finansira od strane Evropske komisije. Cilj projekta je da se izgradi okruženje u kojem su aktivni građani i građanke efikasan i efektivan kontrolni mehanizam, dobro informisan o svojim pravima i okruženje u kojem je rad lokalnih samouprava transparentan, odgovoran i efikasan i koji imaju kapacitet da podstaknu učešće žena u svom radu. Jedna od aktivnosti koja je sprovedena kao realizacija ovog projekta, fokusiranog na lokalnu zajednicu i izgradnju kapaciteta, je današnji seminar koji je za predstavnice nevladinih organizacija, medija i predstavnice lokalne vlasti održan u Velikoj sali Skupštine opštine Beočin. Ovo je prema rečima zamenice predsednika opštine Beočin, Dragane Škamle, prvi od dva seminara koji će biti održani u Bečeju i Novom Kneževcu, a sve u cilju promocije ravnopravnosti i povećanja učešća žene i uspešnije lokalne samouprave koja želi da doprinese ravnopravnijem društvu. Današnji seminar je nastavak projekta Transparentnost u pravima i radi ga Asocijacija poslovnih žena iz Novog Sada u saradnji sa pokrajinskim ombudsmanom i pokrajinskim sekretarijatom za rad, ravnopravno zapošljavanje polova i privredu. Odvijaće se u više ciklusa i svi aktivisti i aktivistkinje koje su danas na seminaru moći će da razmene svoje iskustva u Bečeju i Novom Kneževcu, gde će se odvijati još jedan deo ovog seminara, odnosno onaj praktični deo koji je možda najvažniji. Cilj je da predstavnici i predstavnice lokalne samouprave, nevladinih organizacija i medija upoznaju se detaljnije sa pojmovima, praksom i propisima iz oblasti diskriminacije ljudskih prava, rodne ravnopravnosti, kako bi bolje i efikasnije delovali svako u svom domenu rada i aktivizma, kao i da uoče na koji način lokalni nivo može i treba da bude aktivniji u ovoj oblasti. Smatramo da je važno da se o temi ljudskih prava uopšte i diskriminaciji priča na lokalnom nivou, jer se tu najneposrednije zadovoljavaju potrebe građanki i građana. I ovo je naš doprinos kao lokalne samouprave da zajedno radimo na uspostavljanju ravnopravnijeg društva. Trenerice seminara bile su zamenica pokrajinskog ombudsmana Danica Todorovi, saradnica u instituciji pokrajinskog ombudsmana kao i članica Asocijacije poslovnih žena Novi Sad, Andrijana Čović, a menadžerka projekta Mirjana Dervišević smatra da će učesnici seminara i sve aktivistkinje biti na ovaj način pre svega bolje informisane o ljudskim pravima i njihovoj zaštiti. Asocijacija poslovnih žena PAŽ iz Novog Sada osnovana je 2000. godine i bavi se osnaživanjem žena za poboljšanje položaja, njihovog položaja u društvu i podsjećanjem dugoročnog uspeha žena i ženskog liderstva u svim oblastima društvenog života. Mi smo ranije radili neke veće projekte kao što je program Žene to mogu koji je najpoznatiji i bavili smo se između ostalog i rodnim budžetiranjem, odnosno razmatrali smo kako je mesto žena u budžetima lokalnih zajednica. Ovaj projekat koji ćemo danas raditi zove se Transparentnost u pravima i sprovodi se u okviru velikog projekta u organizacije Korak, čiji su članice JUKOM, Centar za građansko obrazovanje, Fond za humanitarno pravo i tako dalje. Ovaj projekat podržava Evropska komisija finansijski. U okviru koalicije Asocijacija poslovnih žena PAŽ realizuje projekat Transparentnost u pravima, čiji dugoročni cilj je doprinos aktivnih građana, građanki u stvaranju transparentne, odgovornije i uspešnije lokalne samouprave, povećanje učešća žena i prepoznavanje diskriminatornog ponašanja i zaštitnih mehanizama. Ovaj seminar koji se danas održava u Beočinu je prvi od tri koja će biti održana u Vojvodini, druga dva seminara su u Bečeju i Novom Kneževcu. Što mislite, kako će rezultate to sada donese? Pa mi se nadamo da će pre svega učesnici seminara, a to su odbornici i odbornice, predstavnici nevladinih organizacija i medija, da će biti bolje informisani o ljudskim pravima i zaštiti ljudskih prava uopšte. I da će na kraju, kada završimo seminare, organizovat ćemo jedan okrugli sto na kojem će se sastati predstavnici sve tri opštine i nadamo se da će naći mogućnosti za saradnju, pošto će u okviru ovih seminara biti organizovane radionice na kojima će se osmisliti mogućnost za realizaciju različitih projekata na nivou lokalnih zajednica. Tako da očekujemo dobre rezultate.
Teme koje su sa učesnicima seminara uglavnom predstavnicima lokalne samouprave, direktoricama javnih preduzeća i ustanova i predsjednicima udruženja žena sa teritorije opštine Beočin obrađene na jednodnevnom seminaru, bile su fokusirane na ljudska prava i njihovo javno zastupanje na lokalnom nivou, na ženska prava, aktivizam, rodnu ravnopravnost u Srbiji, diskriminaciju, situaciju u kojima dolazi do ugrožavanja rodne ravnopravnosti, diskriminacije na osnovu polova, uloge organizacije civilnog društva i udruženja, na mehanizme zaštite i gender mainstreaming, odnosno definisanje rodno osveštene politike. Sve učesnice seminara su aktivno učestvovale u praktičnom radu i vežbi, a nakon seta ovakvih seminara biće organizovan okrugli sto sa ciljem razmene iskustva, dobrih praksi, stečenih znanja i u cilju formiranja trajnog partnerstva među učesnicima. Opština Beočin će predstaviti plan buduće saradnje i umrežavanja kako bi se izgradilo nediskriminatorno i tolerantno okruženje. Sa vojvođanski